ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. A da znaju mnogobožci da onda kada dožive patnju da će Allah samo svu moć imati. Ovdje je došlo وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ. Šta smo kazali za česticu iz? Na šta se ona odnosi? Ko sjeća? Iz i iza. A iza za budućnost, a iz za prošlost. Ovdje je spomenuta riječ čestica koja se odnosi na prošlost, a radi se o čemu? O budućnosti. Čudno. Spomenuto šta? Čestica za, kao hoće se kazati, kad je vide, neće nikad, nimalo sumnje, neće biti ono što su vidjeli. To je to. Znači, neće, da će izgubiti nadu, da ne bi još uvijek polagali nekakve nade da mogu nakon toga uspjeti. Nego će im, znači, biti jasno tako da su prešli granicu da se nisu pokorili. I zato ko želi da zna da li je pokoran gospodaru, neka pogleda u njegov odnos prema Kur'anu. Ko želi da zna da li je pokoran sunnetu, poslaniku, neka pogleda u njegov odnos prema sunnetu. Znači, to su parametri koji su jednostavni.